Prelazimo na ovlašćene predstavnike i predsednike poslaničkih klubova. Prvi na spisku je uvaženi narodni poslanik, predstavnik stranke Pravde i pomirenja Ujedinjene seljačke stranke, gospodin Samir Tandir. Poštovani potpredsjedniče Narodne skupštine Krkobabiću, koleginice i kolege narodni poslanici, poštovani ministre, građanke i građani. Prije nego što počnem da govorim o današnjem predlogu dnevnog reda, odnosno o zakonu koji je jako bitan i važan za sve naše građanke i građane, takođe, obzirom da sam poslanik Bošnjak koji dolazi iz Sandžaka, koji dolazi iz Polimlja, želim da govorim o incidentu koji se desio u opštini Priboj. Ono što je jako važno jeste i što moramo svi, bez obzira na stranačku, vjersku i nacionalnu pripadnost, da primijetimo, jeste da odamo priznanje predsjedniku Republike Srbije, Aleksandru Vučiću, koji je brzo reagovao, osudio incident i koji će sutra biti u Priboju. To je dokaz da ono što je predsjednik više puta izrekao, da je država Srbija, da pripada svim građanima i Bošnjacima i Srbima i Mađarima, Romima, svim građankama i građanima koji ovdje žive, da se to dokazuje i u praksi. Incident je naravno jako mučan i nedvosmisleno treba svi da ga osudimo. Oni ljudi koji čine loša djela, koji pozivaju na ubistva, na paljenje vjerskih objekata, koji veličaju zločin, po meni nemaju ni vjeru ni naciju i nemaju pravo da se kriju ni iza vjere, ni iza nacije, ni iza službe u kojoj radi. Oni imaju svoje vlastito ime, ime i prezime i treba da odgovaraju za sve ono što su učinili. Nećemo i ne smijemo dozvoliti bilo kakve izlive međunacionalne netrpeljivosti, jer to nije Priboj. Priboj je jedan lijep, jedan od najljepših gradova u našoj zemlji, gdje vjekovima u skladu, u harmoniji žive pripadnici bošnjačkog i srpskog naroda. I ne smijemo više nikada dozvoliti da oni koji ne misle kao što većina i Pribojaca i nas, građanki i građana u Republici Srbiji, misle, da njihovo mišljenje i ponašanje dođe do izražaja i da oni budu dominantni. Zato smo mi pravna država, zato se borimo protiv kriminala i korupcije, zato se borimo protiv zla i zločina. I ja očekujem, čitao sam izveštaje, znači pokrenut je disciplinski postupak protiv izvršilaca i izveštaj prosleđen nadležnom tužilaštvu. Da ne bi bilo nikakvog politikanstva, pokušaja zarađivanja nekakvih jeftinih političkih poena na ovom slučaju, očekujem da tužilaštvo hitro reaguje i da izgrednike kazni, tako da više nikad i nikom ne padne na pamet, bez obzira na vjeru, naciju i partijsku pripadnost, da vrijeđa bilo koga. Svak ima pravo da u skladu sa Ustavom i zakonom iznosi svoje političke stavove, ali niko nema pravo da bilo kome prijeti, da bilo koga vrijeđa ili da veliča zlo i zločin. Takođe, identifikovan je mladić koji je pozivao na pucanje u džamiju i takođe o tome je obaviješteno nadležno tužilaštvo. Akcenat i u jednom i u drugom slučaju je na tužilaštvo i ja ću zaista, kao i sve kolege, očekujem javnost pratiti postupak tužilaštva i očekujem da oni hitno reaguju, da sud donese presudu i da se stavi tačka na ovaj incident i ovaj nemili događaj. Hoću da odam priznanje i opštinskom rukovodstvu u Priboju, narodnom poslaniku Krstu Janjuševiću i predsjedniku opštine Lazaru Rvoviću, koji su nedelju razgovarali
sa predstavnicima islamske zajednice, sa predstavnicima svih relevantnih bošnjačkih stranaka u Priboju i poslali jednu poruku mira, tolerancije, sigurnosti i razumijevanja. I ja mislim da je to zaista pravo lice i Priboja i sve izjave koje smo čuli sa tog sastanka, iako akteri i sa, koji predstavljaju i srpske stranke i bošnjačke nisu u jednoj stranci, već predstavljaju svoje stranke, su bili jedinstveni u osudi ovog gnusnog čina i jedinstveni da je Priboj jedna sredina koja baštini među etnički i među konfesionalni sklad i da tako treba nastaviti. Sjenica svakako, ako Bog da, neće biti nova Srebrenica. To je predsjednik Aleksandar Vučić i rekao kada je bio u Sjenici da će Sjenica će biti opština koja ima najbolju školu u Republici Srbiji i u ovoj budžetskoj godini je predviđeno 8 miliona eura za izgradnju najsavremenije osnovne škole u Sjenici. Ja očekujem da dio zemlje odakle ja dolazim, znači sandžačke opštine, Sandžak, da izgradnjom autoputa zaista budu mjesto gdje će početi da dolaze velike strane kompanije i gdje ćemo riješiti sve izazove sa kojima se suočavamo, a prvenstveno jeste iseljavanje naših ljudi i Bošnjaka i Srba i da više nikada nećemo govoriti o ovim temama koje zaista pokušavaju da destabilišu našu zemlju i uznemiravaju građane i bošnjačke i srpske nacionalnosti, ali vjerujem i sve one koji ne žive u tom dijelu naše zemlje. Zato je jako važna poruka predsjednika Vučića, zato je jako važno što će predsjednik Vučić sutra biti u Priboju i to je nešto, apsolutno sam siguran, što svaka građanka i građanin očekuju od predsjednika svoje zemlje i to je još jedan dokaz da zaista na čelu ove zemlje imamo državnika koji svojim ponašanjem uljeva povjerenje u sve građanke i građane bez obzira na vjeru i na naciju. Također, hoću da podsjetim da u skorijoj prošlosti nismo imali takvo ponašanje od najvećih predstavnika države. Podsjetit ću vas da je predsjednik Boris Tadić 2010. godine poslao specijalnu jedinicu žandarmeriju da ona otme objekat islamske zajednice i da se fizički obračuna sa predstavnicima islamske zajednice, odnosno imamima. E tako je bilo 2010. godine, a sada vidimo kako je i neka svak uporedi i neka stavi ruku na srce i neka kaže da li je tada bilo bolje ili da li je sada. Naravno, ništa nije idealno, mi zaista svakodnevno i zato imamo i danas ovo zasjedanje, nastojimo da demokratski pluralizam u našoj zemlji, demokratsko društvo unaprijedimo. Ja hoću da odam priznanje svim narodnim poslanicima, koleginicama i kolegama koje su danas zaista izuzetno je teško vrijeme, zaista smo svi dugo putovali, ali bez obzira što je kijamet na polju, što putevi nisu prohodni, hoću da uputim kritiku nadležnim organima kada je u pitanju održavanje magistralnih puteva i autoputeva, ali danas smo tu zbog građanki građana jer je na dnevnom redu jako važan zakon. Podrška mladima od 16 do 29 godina u iznosu od 100 eura. Možda će neko reći da je to mali i simboličan iznos. Ja mislim da je to jako važna podrška i u finansijskom smislu, ali i u simboličkom smislu. Jer mladi ljudi znaju da njihova zemlja, da njihova država brine o njima. I možemo da uporedimo i prije 10 godina kako je bilo i da li su tadašnje vlade i tadašnje vlasti brinule tako o mladim naraštajima ili u penzionerima. I ja hoću da pozdravim, ministar financija je danas tu, imamo povećanje plata u javnom sektoru, imamo od 1. januara povećanje penzija, imamo dodatak u iznosu
od 10.000 zdravstvenim radnicima koji su heroji borbe protiv pandemije i 20.000 za naše penzionere koji će biti uplaćeni od 1. februara. Paket ekonomske pomoći do dana današnjeg iznosi preko 8 milijardi eura. Sve to ne bi bilo moguće da nismo imali privredni rast u prošloj godini od 7,5% i u ovoj godini najavljeni privredni rast od 4,5%. To je dokaz, nije situacija idealna, ali to je dokaz da se krećemo u pravom smjeru, da svakodnevno radimo i mi kao parlament i vlada i druge institucije u ovoj zemlji. Kogod misli da može više da podrške, jer su se neki, kada sam prošli put govorio o podršci od 20 eura, ismijavali sa tim, pa šta to znači i tako dalje. Pa slobodno, niko ne brani ni jednoj lokalnoj samoupravi, ako ima dovoljno sredstava, da ona da neku veću pomoć građanima. Ali ovo je nešto što svakako treba da podržimo i iz tog razloga ćemo danas Stranka pravde i pomirenja i Ujedinjena seljačka stranka glasati za ovaj predlog zakona. Hvala vam.